12. aprila ćemo obeležiti dan proboja Sremskog fronta, 74. godišnjicu od proboja Sremskog fronta. Znači, program počinje u 11 časova na spomen obeležju Sremski front i ovim putem pozivam sve građane koji su zainteresovani da prisustvuju. Autobus je kreće ispred kulturno-obrazovnog centra u 9:30 i prevoz je besplatan. Svi koji su zainteresovani, građani Šida, mogu da idu na svečanost obeležavanje proboja Sremskog fronta. Po našem kalendaru obeležavamo pogibiju našeg meštana Šida koji je poginuo na Košarama 14. aprila 1999. godine. To je kapetan vojske Jugoslavije Krunoslav Ivanković. U 11 časova izaćemo na groblje, Subnor i predstavnici Skupštine opštine Šid, da položimo venac i odamo počast palom borcu na Košarama, a prisustvovaće i vojska Srbije. To je 20 godina od tog tragičnog događaja na Košarama koji je počeo 9. aprila i trajao je sve do 10. juna.